T minus 90 seconds and counting. All systems are go. Dobar vam dan, dragi slušatelji, i dobrodošli u još jedne Zizoznance. Nakon evo, dva tjedna, ponovo smo s vama tu u Eteru, spremni da vam damo najnoviju dozu vijesti iz astronomije, astronautike i sličnih novosti. I da se ne bi uplašili kako bi to možda u dvoje odradili, cijeli trojac se s vama, u punoj postavi, s punim bradama, punim kosama, punim želucima i puni sunca, nadam se. Pa tako su večeras ovdje s vama Marko Raguš. Bok, bok. Veđan Vrhovac. Bok, bok. A moje ime je Marko Šimac, pa hoćemo li krenuti? Evo, mogu ja. Niko se ne buni. Pa da, evo, uz proteklih dva tjedna koliko nas nije bilo u emisiji, mnogo toga se izdogađalo. Recimo, baš sam danas vidio vijest, nisam je stigao pripremiti, tj. Imao sam već gotove materijale da je nakon testiranja James Webb teleskopa u komori, da su pronašli nekakve šarafe na podu, da su poispadali iz njega, pa ga sad moraju opet rastaviti, vidjeti otkud je ispalo, zašto je ispalo i da će vjerojatno biti dodatnih kašnjenja. I opet će imati viška ili manjka dijelova kad to sve sastave. Da. Tako da više o tome u sljedećim zvijezdoznancima, da ta će se vjerojatno znati malo više o cijeloj toj situaciji. No, ajmo mi na bitno ono što se dogodilo u protekla dva tjedna. A možda najveća vijest je kako je Gaja, ili po hrvatski Gea, objavila novi zvjezdani katalog. Naime, Gea je astrometrijski satelit koji je Europska svemirska agencija lansirala krajem 2013. godine na misiju mapiranja barem milijardu zvijezda u našoj galaksiji. Ona se nalazi u Lizažujevoj orbiti oko Lagrangeove točke L2, sve je puno Francuza oko ovih orbita, a u toj točki L2 se poništavaju gravitacijski utjecaj Sunce i Zemlje. Inače, ako se gleda, ta L2 točka je iza Zemlje, znači kada se gleda od smjera Sunca. Gea je nasljednik satelita Hiparh, koji je u periodu od 1989. do 1993. izmjerio položaj i udaljenost 118.000 zvijezda. Prvi set podataka sa Gea objavljen je u rujnu 2016. godine, a prikupljen je tokom 14 mjeseci promatranja. Ti podaci su sadržavali mjerenje sjaja za 1,1 milijardu objekata i točan položaj, kretanje i udaljenost za 2 milijuna objekata. No, sve je to nadmašeno novom objavom podataka koja se dogodila 25. travnja ove godine, znači prije dva tjedna. U njoj su objedinjeni podaci mjerenja od 25. srpnja 2014. do 23. svibnja 2016. to jest ukupno 22 mjeseca. Novi Gein katalog sadrži podatke o položaju, kretanju i udaljenosti za 1,33 milijarde zvijezda, podatke o sjaju u crvenom i plavom svjetlu za 1,38 milijardi objekata, 161 milijun objekata s podatkom o površinskoj temperaturi, 87 milijuna objekata za koje je određeno koliko svjetla se gubi zbog prašine između nas i njih koja se nalazi u međuzvjezdanom prostoru, te je ukupno određen položaj i sjaj za čak 1,69 milijardi objekata. Znači, tu više nismo ni tisućama, ni stotinama tisućama, ni milijunima, nego u milijardima. Ni desecima milijuna, ni stotinama milijuna. Točno tako. Zašto su ovi fantastični brojevi bitni? Naime, zahvaljujući ovim podacima, astronomi sada imaju uvid u dinamiku i prošlost naše galaksije, jer konačno imaju jedan reprezentativan statistički uzorak. Znači, znate, kad se god ono rade ankete za izbore, onda se kaže, uzeo se uzorak od 1000 ljudi koji najbolje predstavljaju populaciju Hrvatske, pa tamo se gledaju te statistike. E, ovdje je slična stvar napravljena, samo je ovdje još statistika malo čvršća, jer nije uzet uzorak od
0,01%, nego 0,5% svih zvijezda u našoj galaksiji. Naime, praćenjem kretanja pojedinih zvijezda, astronomi sada mogu prepoznati potoke zvijezda koji su preostali nakon sudara i stapanja s patuljastim galaksijama, pružiš im tako priliku da se bave ono što se, hajmo reći, kolokvijalno naziva galaktičkom arheologijom. Kada se podaci o sjaju površinskim temperaturama za 4 milijuna zvijezda stave na Hertzsprung-Russellov diagram, a on pokazuje preraspodjelu po sjaju i temperaturi, otkrivaju se fine razlike u populacijama zvijezda i način na koji svaka od tih populacija evoluira. Astronomi sada pogledom na diagram mogu razlikovati zvijezde iz diska galaksije, znači tu gdje se mi nalazimo sa sunčevim sustavom, i haloa galaksije, te one koje su nastale, ajmo to tako reći, neobičnim putem. Prvi pregled podataka otkriva i dvije populacije brzo kretajućih zvijezda u halovu koje su očito nastale u različitim scenarijima, što pak isto zahtjeva dodatno proučavanje. A podaci iz Gaje su omogućili točno određivanje orbite 75 kuglastih skupova od nekakvih 150 koliko ih je oko naše galaksije i 12 patuljastih galaksija, pružajući tako astronomima informacije i o samoj evoluciji naše galaksije. Kao što čujete, eto, dragi slušatelji, iz samo površnog nabrajanja što se sve krije u ovoj drugoj objavi podataka s GE, astronomi će imati posla godinama, ako ne i desetljećima. Konačan katalog očekuje se oko 2022. godine, a on bi trebao sadržavati podatke o orbitama zvijezda u višestrukim zvijezdanim sustavima, što će pak olakšati određivanje njihove mase i još bolje kalibrirati podatke za modele zvijezdane evolucije. Kao što je teleskop ALMA prije par godina pokrenuo u revoluciju u astronomiji, tako danas ne prolazi mjesec dana, a da mi nemamo neku vijest sa teleskopa ALME, pa u budućnosti možete očekivati i veliki broj vijesti vezanih uz podatke koje je prikupila GEA. A evo, recimo, jedna prva takva vijest koja je uletjela je to da su prvim češljenjem tih podataka, inače server Europske svemirske agencije onako na izdahu snaga jer je stalno pod opsadom, znanstvenici, to jest astronomi, skidaju uporno terabajte tih podataka, tako da jedan server. No, ovi koji su se prvi dočepali tih podataka proučavali su rotaciju velikog Magellanovog oblaka. Naime, eto, u novo objavljenim podacima GE astronomi su već pronašli korisne informacije i analizom podataka otkrili su u kojem smjeru se rotira nepravilna galaksija veliki Magellanov oblak, i to je ujedno i najveća satelitska galaksija Mliječnog puta, koja je udaljena nekakvih 200.000 svjetlosnih godina od nas. Podaci otkrivaju kako veliki Magellanov oblak je bio spiralna prečkasta galaksija, doduše malo manja, čija je geometrija poremećena zbog interakcije s njenom pratiljom, a to je malim Magellanovim oblakom, a kasnije sve to zarobio naš Mliječni put. GEA je uspjela prikupiti podatke o kretanju i gustoći zvijezda u ove dvije galaksije, što omogućilo izradu modela njihove evolucije i budućih interakcija s Mliječnim putem. Prema tim podacima, veliki Magellanov oblak se okreće u smjeru kazaljke na satu oko svog centra. Eto, možda vama nebitna informacija, no ljude koji proučavaju evoluciju galaksija to jako veseli. Eto, kako u biti prođu godine prije nego što u biti puni opseg podataka s nekih teleskopa ne uspijemo skinuti. Pa evo, koliko već Kepler je na izdahu, još uvijek imamo podataka za godine i godine obrađivanja potrage za egzoplanetima. Spomenuo si ALMU, možda jednog dana ako skupe sve šarafe i James Webb teleskop. Da. Ako bilo bi trajko komično da se rašarafi negdje u svemiru. A eto, dok smo mi plandovali po koje kakvim praznicima, znanstvenici su otkrili jednu zanimljivu stvar, a to je da uran smrdi. Istraživanje urana je vrlo zahtjevan posao, jer to je dosta dalek planet, veoma malen u našim teleskopima i vrlo zahtjevan za proučavanje. I jedna od preprika, ne samo njegova udaljenost, bila je nam je i tehnička limitacija naših instrumenata. Ja sam mislio smrad, ali dobro. Okay. No, kako, pa istražuju smo ga s maskama. ali kako naša tehnologija napreduje, tako smo sposobni otkriti i nove stvari o uranu. Od prije poznato da planet sadrži metan i on mu daje tu njegovu karakterističnu trkiznu plavkastu boju. Ali naravno ne i miris. Metan nema nikakvog mirisa, kao što ga nemaju ni etan, propan, butan. Pa onda ako se pitate zašto on smrdi zemni plin, namjerno se dodaje skupina spojeva koji sadrže sumpor, a zovu se merkaptani, kako biste vi skužili da vam plin curi prije nego što upalite šivicu. Ova druga opcija bila bi vrlo kratkotrajna spoznaja, koja bi bila prilično ekskluzivna.
Osim metana sadrži i vodik i helij kao svoje osnovne komponente, no međutim ni one ne daju nikakav miris. A to smo saznali na temelju misije Voyager 2, u biti jedine misije koja je posjetila, koja bi šla u ran. No odrediti udjele ostalih plinova poput vode, odnosno vodene pare, amonijaka i sumpora nije bilo moguće precizno, kao što smo rekli, zbog velike udaljenosti i instrumentalnih ograničenja. No pod vodstvom Patrika Irvina sa sveučilišta Oxford u Velikoj Britaniji, tim znanstvenika je iskoristio 8-metarski teleskop NIFS, Near Infrared Integral Field Spectrometer, kako bi preciznije odredio spektroskopska svojstva planeta i sastav oblaka na njemu. I tako su uspjeli uhvatiti zrake Sunca iz regije odmah iznad oblaka i nedvojbeno utvrdili da se u njima nalazi sumporovodik. Naime, sumporovodik je inače odgovoran za miris pokvarenih jaja i za miris vaših vjetrova, ako se recimo prenajedete graha. A jednako je otrovan kao i cijanovodik. To je mnogima iznenađenje, ali naši su nosevi toliko dobro istrenirani da u najmanjim koncentracijama osjetimo sumporovodik i na vrijeme pobjegnemo prije nego što koncentracije postanu opasne. Ovo otkriće pomaže nam riješiti jednu davnu astronomsku zagonetku, a to je dominirali oblacima urana sumporovodik ili amonijak. Amonijak je također miris, plin vrlo neugodnog, oštrog mirisa i nagrizajuć za naše sluznice. Naime, balans dušika i sumpora upućuje na to u kojoj regiji su planeti nastali. I na temelju današnjih rezultata može se utvrditi da su Saturn i Jupiter nastali odvojeno od Urana i Neptuna, a stjenoviti planeti odvojeni od svih njih skupa. I onda na kraju imamo objekte Kajperovog polosa u kojima dominira voda, koji su pak u zasebnoj regiji nastali. Znači nije bilo nekih velikih seoba simo tamo, jer bi inače sastavi bili više izmiješani. U budućnosti više o ovom planetu kao i o Neptunu, kojemu je vrlo sličnog sastava, bismo trebali saznati od teleskopa nove generacije i u prvom redu ovog vrlo slabo prišrafljenog James Webb teleskopa. U dalekim željama i sonda namijenjena istraživanju ledenih svjetova, no to je još neodređena budućnost. Naime, u narednih par godina nema planirane niti jedne misije tog tipa, a kao što sam vidio, jednu od vijesti i jedini lunarni rover koji je bio planiran je otkazan. Na priličan šok u NASA, pogotovo nakon svih vijesti i obavijesti kako se Amerikanci vraćaju na mjesec, to je trebao biti prvi rudarski rover koji je po polu Marsa trebao tražiti tragove vode i drugih lakohlapivih sirovina koje bi pomogle dolasku ljudi i kolonizaciji mjeseca, ali eto, iz nekog razloga naprosto je otkazan. Tako da je teško sad se nadati da će biti lansirano i nešto prema ledenim svjetovima. Što se ljudi na putu za daleki sunčev sustav tiče, to je za sad samo mašta i san. Imamo veliki problem vratiti se na mjesec, a kamoli doći na Mars, tako da još dugo nećemo mirisati opojne i osebujne smradove urana. Baš razmišljam kako ovaj naslov dobro zvučao na engleskom. Vrlo prikladno, ha? Vrlo prikladno. A mi sad idemo na nešto, pa možda moglo bi se reći ono staro-novo. Jeste li se ikad zapitali šta bi se dogodilo da domoroci sa avatara, tamo sa ovih planeta, u avataru pokušavaju lansirati neke rakete? E pa, neki onako space shuttle. Vjerojatno bi ih zakočila njihova atmosfera s obzirom da oni žive na jednoj super zemlji. A eto, tako potvrđuje i novo istraživanje koje nam dolazi sa Sonnenbergskog observatorija kojeg je napravio, mislim da je Mihael, jer je to Njemac, rekao bi, pa ono. Mihael Hipke. Ukratko, eto, Hipke postavlja sljedeću poprilično logičnu jednadžbu. Dakle, ako bi neko sa super zemlje pokušao lansirati raketu veličine misije Apollo, trebao bi otprilike 400.000 tona mase potrošiti na gorivo za to lansiranje, što je onako poprilično velika količina za jednu tako malu misiju. Jaka gravitacija koju bi imala super zemlja bi pružala eto mnogo veći izazov nego što to ona pruža na našoj skromnoj maloj zemljici, s obzirom da bi zbog tako velike mase takvog planeta gravitacija bila puno, puno jača nego na našoj zemlji. Izlazna brzina koju je izračunao Hipke da bi bilo koje tijelo napustilo takav sustav bi trebala biti skoro 2,5 puta veća od one koju treba na Zemlji. Na Zemlji vam treba oko 11,2 km po sekundi da izađete iz orbite, a ovdje bi vam trebalo otprilike 28 km po sekundi, odnosno
otprilike 100.800 km. Dakle, ajmo reći, 100.000 km na sat bi trebali ići. Eto, treba samo napomenuti da nijedna sonda koju smo mi dosad lansirali kao ljudska vrsta nije postigla tu brzinu. Znači, ako se ne varam, mislim da je New Horizons imao najveću izlaznu brzinu sa 16 km u sekundi. HC. No eto, Hipke tvrdi da bi takva civilizacija, ako se ona jel, razvije, vjerojatno je odlučila komunicirati među sobom laserima i sličnim tehnologijama, a ne kao mi satelitima, s obzirom da bi eto, problem mogao biti gravitacija. Ali onda eto, to otvara vrata za to da oni pokušavaju s nama komunicirati laserima, što možda nismo još detektirali. Ali eto. Super zemljane ne bi spasilo niti lansiranje sa nekih njihovih visokih planinskih vrhova iz dva razloga. Prvi je naravno gravitacija, jer bi eto ta gravitacija koja je puno jača nego na Zemlji, onako lijepo poravnala sve planine, sve vrhove i ne bi bilo tako nekih velikih razlika u visini, pa se ne bi mogla ni postići neka značajna razlika. A osim toga, ni na našoj Zemlji koja ima nekako pristojniju gravitaciju, ajmo je tako nazvat, nema nekog velikog smisla lansirati letjelicu sa Mount Everesta koje možete lansirati tipa iz Floride. Nema dakle neke velike razlike. No eto, ima i tu lijeka, može se pobijediti i super jaka gravitacija, jer Hipke kaže kako eto, takva civilizacija bi možda mogla koristiti neke atomske bombe kao pokretače za svoje letjelice s obzirom na njihovu veliku energetsku učinkovitost. No eto, naravno, tolika razina zračenja čak bi i na super zemlji mogla onda polako u pitanje dovesti opstanak života, pa eto, Hipke nije baš uvjeren da bi se tako nešto moglo dogoditi. Još jedna teorija koju je naveo je sustav svemirskih dizala, međutim, ponovo opet tu dolazi u pitanje gravitacija koja bi mogla potrgati te kablove, onako lijepo ih rastrgati s obzirom da bi bila puno jača nego na našoj zemlji, već po šesti put. Sam rekao ovo na Zemlji. Osim toga, eto, možda ipak mi nemamo odgovore na to kako žive ti super zemljani, možda su oni napredniji od nas ili imaju neki bolji pogon, neko bolje pogonsko gorivo, pa im to zapravo i nije neki problem, možda su to na neki način uspjeli svladati. A eto, možda nas od tog kontakta sa nekom izvanzemaljskom rasom dijeli prejaka gravitacija, jer eto, ovo je još jedan onako čava u ljesu mogućnosti za život, jer eto, malo prije, mislim da smo u prošloj emisiji imali ograničavanje egzoplaneta sa nastanjivim zonama, mogućnostima, sterilizacijama, sad eto i jaka gravitacija koja bi mogla biti na tim planetima onako u nestabilnom svemiru, u malenom pojasu povoljnih uvjeta, sa nestabilnim zvijezdama, sa takvim gravitacijama, ograničava naše mogućnosti, tako da eto, nije baš sretna. Šta se sunce uradi čovjeku kad je predugo na njemu? Šta sam ti je? Ali mislim da se tu možda malo i previše ograničavamo. Sve nam je više poznatih nama na Zemlji superstruktura, iznimno velike čvrstoće, iznimno laganih, poput koje kakvih grafenskih struktura i drugih ugljikovih struktura. Sad gledamo modifikacije dijamanata, šta su sve uspjeli napraviti. Ima jakih kemijskih goriva, takav planet bi imao puno veće zalihe vjerojatno i ruda i svega. Jednostavno mi gledamo kako bi naša tehnologija funkcionirala na takvom planetu, ali oni bi se razvijali, njihova tehnologija bi se od starta prilagođavala njihovim uvjetima. Da. Prvo, ja super zemlje ne žalim jer su vjerojatno svi negdje zdepasti, nisu visoki i zgodni ko mi. S druge strane, jednom je netko prokomentirao da recimo živimo na Veneri, zamislimo da je na njenoj površini temperatura i tlak da su podnošljivi, ali da nemamo vidljivo nebo kao što je slučaj na Veneri, negdje su stalno oblaci. Pitanje je da li bi se uopće i razvila svijest o astronomiji, o kozmosu, o nečemu. Jer onako postoje nekakva razmišljanja da je upravo to što mi imamo ovako veliki prirodan satelit Mjesec, relativno vedro i ugodno vrijeme tu na Zemlji, da je to od davnina onako poticalo ljude da pogledaju gore i da ne doživljavaju samo nebo kao nekakve svjetleće ukrasne točkice, nego i onako da je malo mučnu glavom i krenu razmišljati o njemu. Pa je uopće pitanje da li bi se na jednom takvom planetu i pojavio nekakav impuls za istraživanje van granica tog planeta. Razmišljam kako tamo izgleda nacanje u skoku u vis. Koji kad ja sjedim, ne dogodi se ništa.
Ale, Tom. Možda o troskoku. Da, tamo je gadno ako ti Čekić padne na nogu. Da, da. Idem ja malo, evo, sad smo tu hipotezirali, pa idem ja malo do hipoteza, malo filozofije, pa mislim da će to i taman spaliti vrijeme do prve glazbene pauze. Znanost, to je znanstvenici danas imaju problem. Kako bi došli do financiranja za svoje projekte, moraju postaviti hipotezu, to jest nju uvrstiti u dokumentaciju. Hipotenuzu. Nemoj me dekoncentrirati. Nju uvrstiti u dokumentaciju za natječaj i čekati rezultate ocjenjivačkog tijela koje upravo tu hipotezu koristi kao nekakvu ocjenu za natječajnu dokumentaciju. No postavlja se pitanje jesu li sve hipoteze koje se predstave dokazive, potrebne i da li je cijeli pristup gdje se fokusira na hipoteze pogrešan. Naime, znanstvena zajednica svjesna je tog problema, ali ako predate natječajnu dokumentaciju bez hipoteze koju želite dokazati, možete biti gotovo sigurni kako ćete biti odbijeni jer idete u takozvanu lovačku ekspediciju ili kako je na engleskom pisalo fishing expedition. To jest smatrat će se da nemate ideju što želite istraživati i na što ćete utrošiti dobivena sredstva. Problem hipoteze je specifičan, a sam Isaac Newton u principi je napisao hipoteses non fingo ili prevedeno na hrvatski ne postavljam u zagradi namještam hipoteze. Danas se u obrazovnim ustanovama uči mlade generacije kako je znanstvena metoda sinonim za dokazivanje hipoteze. Pa ipak hipoteze su tek ideja kako funkcionira priroda oko nas ili kako je filozof prirodoslovlja William Wevel iz 19. stoljeća nazvao sretnim nagađanjima. Hipoteze organiziraju naše razmišljanje i postavljaju se na temelju dosad prikupljenog znanja. No ukoliko imamo naznake kako bi nešto u prirodi moglo funkcionirati, onda razvijemo i set testova kojima to provjerimo. U preciznim, ajmo reći, kvantitativnim znanostima, cilj teorije je provjeriti upravo posljedice hipoteze u spoju s onim što znamo. No možda najslavnija hipoteza u svim znanostima je ona kako nove vrste nastaju prirodnim odabirom nasumičnih mutacija. Charles Darwin postavio ovu hipotezu na temelju svojih opažanja na otočju Galapagos. Njegova se hipoteza pokazala veoma uspješnom i generacije biologa nakon njega testirale su je, potvrdile, a i na njenim osnovama postigla su mnoga nova otkrića koja su naprijedila znanost, biologiju i medicinu prvenstveno. Danas je ta hipoteza poznata kao teorija evolucije i u biti je jedan od stupova moderne znanosti, biologije, te dobro poduprta i u empiriji i u teoriji. Ali Darwin prije ukrcavanja na brod Beagle nije morao napisati natječajnu dokumentaciju i predstaviti hipotezu koja objašnjavala razlog njegovog putovanja, zašto on ide na drugi kraj svijeta. Čini mi se da on nije ni htio ići na taj brod. Išao je na otočje Galapagos, ajmo to tako reći, otvorenog uma. Da je mogao napisati natječajnu, to jest da je morao napisati natječajnu dokumentaciju s naslovom "Izolirani otoci su odlični prirodni laboratoriji za proučavanje prilagodbe vrsta na nove lokacije", moderni znanstvenici bi rekli kako ide upravo u onu fishing expedition, to jest lovačku ekspediciju. Idem pa što ulovim. Newton nije koristio hipoteze, ali da li je njegov rad utemeljen na hipotezama? Prepoznao je ispravne varijable planetarnog gibanja, inerciju i sile. I Newton bi za svoj rad mogao napisati provjera hipoteze kako inercija i sile su ispravan način za opisati orbite planeta i njihove gibanje, te usporedba s postojećim opažanjima. To nije baš nagađanje, već poprilično točan matematički opis nebeske mehanike utemeljen na konceptima inercije, sile i energije. Zašto Newton nije koristio hipoteze, te zbog čega je napisao da ih ne postavlja? On je bio onako malo zločest pa je volio bocnuti svoje suvremenike, pa se na taj način zapravo narugao teoriji gravitacije utemeljene na vrtlozima. Nju su razvili René Descartes i Christian Huygens, to jest Huygens, a uključivala je vrtloge nekakvih nevidljivih čestica koje su se vrtjele i pokretale tako planete po njihovim orbitama. Teorija vrtloga je dobar primjer nagađanja o tome kako nešto funkcionira, a manifestira se česticama koje su nama nevidljive i imaju djelovanje samo na nedostupno dalekim nebeskim tijelima. Rječnikom znanosti modernog doba... Higgsov bozon. Dugo vremena dok ga nisu potvrdili. Da. Rječnikom znanosti modernih vremena to bi se opisalo kao vrlo nevjerojatnim. Newton gravitaciju nije opisao zgodnim mehanizmom, već jednostavnim i čvrstim matematičkim pravilima kako se kreću nebeska tijela. Njegova mehanika je
toliko precizna da vrijedi i za mnoštvo drugih nebeskih objekata koja se ne nalaze u nekim ekstremnim uvjetima. On nije mogao objasniti kako gravitacija djeluje na daljinu i bilo je potrebno 250 godina da se pronađe taj mehanizam. Einstein je prvi koji je shvatio kako gravitacija djeluje, te je opisao ne matematički, već mehanički, kao za krivljenje prostora. U takvom svemiru ravne linije u prostoru u blizini masivnih objekata se savijaju krivulje, orbite koje mogu biti onda eliptične, kružne ili kakve već su potrebne. Einstein je godinama nakon toga razvijao matematiku koja je pokazala kako je Newtonovska mehanika samo jako dobra aproksimacija i kako je otkrila i ta Einsteinova mehanika je otkrila nove domene supermasivnih gustih tijela crne jame ili naslutila recimo postojanje gravitacijskih valova. Zašto je na današnja znanost tako usmjerena prema hipotezama? Naime, čini se kako utjecaj na polja znanosti, posebno molekularna biologija i medicina, vole hipoteze. Tim poljima znanosti je zbog etičkih razloga problem provesti sve potrebne eksperimente i moraju se okrenuti hipotezama kako bi dali smisao prikupljenim podacima. Fizika, s druge strane, može manipulirati predmetom izučavanja, pojednostaviti sustav u kojem se nalazi i provesti željene eksperimente koji mogu biti čak i destruktivni. To je daleko brži postupak od provjere statistike djelotvornosti nekog lijeka ili kemikalije, je potrebno nekakav statistički oblak objediniti u neku smislenu cjelinu. Napredak znanosti je često ovisio o našoj sposobnosti mjerenja ključne fizikalne veličine. Stoljeće nakon Einsteina imamo briljantne detektore gravitacijskih valova zasnovanih na lukavom korištenju lasera i interferometrije. A opet, Hubble svemirski teleskop s druge strane nije napravljen na temelju nikakve hipoteze, već čisto na osnovu naše želje da vidimo dalje i detaljnije. Napredak u preciznim znanostima se temelji na našoj sposobnosti predviđanja i mjerenja posljedica već postojećih hipoteza. Zaključak je nekakav kako su hipoteze i dobre i loše, ali u svakom ocjenjivačkom postupku natječajne dokumentacije ključan kriterij bi trebao biti hoće li znanstveni rad pomoći u pronalasku odgovora na važna pitanja ili otkriti nešto što smo zapravo trebali se pitati cijelo vrijeme. Ovaj članak o hipotezama objavio je jedan Markov kolega, voditelj katedre kemijskog inženjerstva na Penn State University, a zove se Scott Milner. Da, mislim da je recimo u svim znanostima tako, možda evo, sad malo privatiziram ovaj prostor, ali ono, recimo i u povijesti je tako. Uglavnom ljudi provode istraživanja da bi onako kao potvrdili hipotezu i da, nema nekako onako kao tog slobodnog hvatanja vjetra, ono, ne znam, pecanja, ajmo tako reći. Ne znam, da, razgovarao sam sa jednim dečkom koji je onako vrlo kratko, samo komentar, vidim Vedran da gledaš već na sat, koji je ono, jako dobar i bio je asistent i ne znam tako svašta nešto. Uglavnom on kaže da STEM revolucija i općenito taj nekakav, kako bi rekao, ono, nametanje tih nekakvih okvira u kojima je dopušteno razmišljanje i tako zapravo ograničava znanost. Prilike isto što je rekao ovaj čovjek, tako da ne znam, mislim da ima u tome nešto. Da ono kao nekako smo previše kuhamo po receptu previše, nema ono. Ali je tu velika stvar i politike, ali građana. Mislim, jako puno znanstvenih projekata se financira od javnog novca. I bilo bi teško opraviti ljudima objasniti da ti pecaš već desetu ideju i na što trošiš novce, a nemaš nekakav cilj, ne ideš u nekom smjeru. To bi bilo, mislim, lako je raditi, ono, pecati, fishing, što si rekao, kad imaš bogatog mecenu koji ono, da, ti daje novce. Ali kad novci idu tako iz javnog sektora i ovako se jako puno spori oko nekih stvari koje se istražuju. I ovako puno ljudi pita, a čemu putovati u svemir? A čemu istraživati ovo? A čemu istraživati ono kad imamo toliko problema? Sad zamislite da još nema nekog da idemo sa, dajmo to tako, bezglavim istraživanjima. Htio sam reći, da, možemo primijetiti recimo taj problem hipoteze. Evo na primjeru NASA koja svakih godinu dvije ima nekakvu konferenciju za novinare u kojoj su otkrili ogromne količine vode na Marsu i to se stalno ponavlja. To je upravo to što je Marko rekao, problem pravdanja trošenja sredstava pred biračima, pred poreznim obveznicima i slično. S druge strane imamo još jednu hipotezu koja
onako ima recimo nekakve temelje, ali nikako da se ono ulovi je za rep, to je tamna materija, koliki se novci troše da se pronađe ta tamna materija, ona već onako 50. godinu bježi kroz prste, tako reći. S jedne strane hipoteze su i nužne, ali nikad ne treba odmah reći na prvu kad netko izađe s nekakvom suludom idejom, onako reći to je totalna glupost, nego treba provjeriti to. Zato je upravo glavna stvar znanstvene metode da ti ideš provjeriti neče rezultate po njegovim metodama i ako uspiješ dobiti isti rezultat, to je onda to. Onda u toj hipotezi, u toj ludoj ideji ima nešto. Ako ti ne uspiješ reproducirati rezultate, onda je to znači nekakva namještaljka ili pecanje. Ha, ili je once in a time jednostruka pojava, jedan put se pojavilo i ima i takve stvari. Da, nije niko ništa namještao, nije niko ništa muljao. Jednostavno mu se poklopio okolnosti jer je to izmjerio i sad... I nisi ni svjestan što se poklopilo. I... Ali htio sam reći da tu puno ljudi brka kad govorimo o nekom našem svakodnevnom životu i kad govorimo o znanosti. U našem svakodnevnom životu mi često onako kolokvijalno kažemo pusti ga, on samo teoretizira, to je samo teorija. Kad mislimo na čisto misalnu konstrukciju, kad neko bi nešto htio tako napraviti, pa se često i zapetlja i slično. U znanosti teorija nije misalni konstrukt, teorija je nešto iza čega stoji već jako puno izmjernih i konkretnih dokaza. Zato mi kažemo teorija evolucije, teorija gravitacije. To ne da je nečiji misleni konstrukt. Iza toga postoji gomila dokaza, mjerenja i potvrđenih. Ono što mi kolokvijalno nazivamo teorija u znanosti je hipoteza. E, to je nešto što treba tek dokazati, nešto što je još uvijek misleni konstrukt. U znanosti teorija već ima iza sebe dokaze. Znači, teorija je već u praksi dokazana, a hipotenuza sam skoro rekao, hipoteza nije. Eto, to je tako kad po nekim se kopa jama. Tako da, nemojte se, kad neko kaže teorija gravitacije, hvatati, a to je samo teorija. Možete joj provjeriti sa kolikom sreće kata bilo kad. Tako je. Evo, Marko je nam previše teoretizira, mislim da moramo zasvirati. Sredina je vrlina, rekao bi Aristotel, a mi smo došli do pola naše emisije, pa ćemo sad nabaciti jednu glazbenu pauzu dok ja momke izbacujem iz etera. Vi ostanite s nama jer čujemo se nakon glazbene pauze. Tramvaj 12-ica prolazi, a radio studenta i dolazi. And now for something completely different. I eto nas nazad u eteru Zvjezoznanaca, a naš poprilično razniženi glazbeni urednik će nam reći koja što nam je to sviralo. To bi bio Vedran zapravo. Tko ne prepoznaje pjesmu, nek se stidi. Azra, obrati pažnju na posljednju stvar. Eto, Vedran je proljeće, nemir. Ljeto, ja sam već... Vedran je već duboko zagazio. Da, u ljetne misterije. Ja ću jednu kratku vijest, malo na molekularnu razinu, pa ću prepustiti drugom Marku. Nastup. Tako je otkrivena nova struktura unutar DNA. Inače, to smo još par puta rekli, DNA je standardan i normalan način. Međunarodnom konvencijom je dogovoreno da se neće prevoditi po pojedinim jezicima, tako da nema više DNK, nego je uzeta iz engleskog govornog područja jedinstveno za cijeli svijet DNA. Kao što je metar, a ne mjera. Mjer je zapravo... Di sad to iščupo? To je onaj Bogoslav Šulek preveo metar kao mjera. Mjer. Da. No dobro, eto, dok Vedran uživa u osebujnim prevodima, vratimo se mi na molekularnu biologiju. DNA najčešće percipiramo kao onu slavnu dvostruku zavojnicu, čiji su model službeno postavili Watson i Crick, ali uz veliku pomoć Rosalind Franklin, koja je u onom vremenu, zbog toga je bila žena u potpunosti izostavljena iz ovog otkrića i čak eto dan danas mnogi ne znaju i mnogi ju ni ne spominju kod ovog velikog otkrića koje između ostaloga dobilo i Nobela. I u toj dvostrukoj spirali povezivanje građu te spirale odlučuje povezivanje dušičnih baza po modelu citozin-guanin, adenin-tamin, to su ona četiri famozna slova CGAT. Pojedine greške mogu narušiti tu strukturu, no ona u pravilu se onda ispravlja i to je to. No poznate su nam i latentivne oblici kao što je to ADNA ili ZDNA te neki kvadrupolni oblici.
Tako je za otkriće G4 DNA ili G kvadrupleksna DNA korišten posebno dizajnirana antitijela koja se vežu za taj specifični oblik DNA i onoga se može detektirati u molekuli. Ista tehnika korištena je za potvrdu nove strukture DNA nazvane interkalarni motiv ili imotiv. Imotiv je građan kao čvor četiri jednostruke zavojnice, kao onak, ne da prepetite dva žniranca, nego jedan žniranac kao da on se, kad on se onako objesi, pa se to međusobno ispovezuje. A nastaje kada se citozini na istoj zavojnici međusobno povežu. I tako nastaje taj specifičan oblik. Prilikom lociranja te strukture DNA korištena su antitijela koje su uzrokovala da specifična struktura DNA svijetli fluorescentno zeleno. Promatranjem reakcija imunotijela otkriveno je kako se zelena mjesta pojavljuju i nestaju. Tako je utvrđeno da ta struktura nije konstantna, već se pojavljuje i nestaje. Istraživanje pokazuje da imotiv nastaje relativno kasno u životu stanice, u fazi znanoj kao i G1, odnosno kada se DNA aktivno čita. I zašto nam je sad to važno? Kako je otkriveno da se imotiv pojavljuje u promotorskim regijama, regijama koje kontroliraju hoće li se pojedini geni uključivati ili isključivati, te u telomerama, odgovorima za starenje organizma, pretpostavlja se da pojavljivanje i nestajanje imotiva je upravo vezano uz uključivanje i gašenje pojedinih gena u nama. Ostale adaptivne strukture DNA također bi mogle imati slične funkcije vezano uz kontrolu uključivanja i isključivanja gena, formiranja proteina i reguliranja starenja. Stoga se radna hipoteza, da se vratimo vjerovnim hipotezama, da aberacije u ovim alternativnim strukturama, recimo aberacije u imotivu, uzrokuju patološke promjene na stanicama i onda dovode kako do koje kakvih bolesti koje se genetski aktiviraju, drugih genetskih mana, tako i do starenja i smrti. Jedna isto od hipoteza da jednostavno određenom uključivanjem određene ili uključivanjem određene kombinacije gena i dolazi do smrti. Eto, otkrivamo da je DNA mnogo kompleksnije nego što smo mislili, da može graditi različite strukture i to privremene strukture koje mogu nekad korisno, a nekad fatalno uključiti ili isključiti neke od naših gena. I onda sve završi fakalno. A eto, prelazimo malo na biologiju, ajmo tako nazvati. Zapravo je čista biologija. Nakon niza čudnih podataka i bljeskova, šumova na očitovanjima Laser Interferometer Gravitational Wave Observatorija ili LIGO-a sa observatorija Hanford u državi Washington, znanstvenici su se zapitali pa šta je ovo, šta mi to otkrivamo, jesu to neki svemirci s nama komuniciraju ili slično. No eto, za sve su krivi gavranovi. A evo da recimo nešto kratko o LIGO-u. Nisu gavrani. Ne, mislim da su gavrani. Ne kužim foru, ali ok. Gavranovi. Pa da, gavran. Gavran, jedan. Ja mislim da je gavrani. Dobro. Okay, ne vezi. Prsten prsteni, a ne prstenovi. Dobro, ali... Duga kratka množina, dobro. Gospodari prstenova ili umjesto prstena. Tako. Da, ne znam, dobro, nema veze. Uglavnom, LIGO se bavi eksperimentima, detekcijom, istraživanjem i svime vezanim uz otkrivanje gravitacijskih valova, evo viš sad, strašno, o kojima smo eto pričali jedno pa mali milion puta valjda u ovoj emisiji. Za sad su dva centra, ovaj u Washingtonu, Hanford, i drugi u Livingston u Louisiani, otkrili ukupno 6 gravitacijskih valova. A gravitacijski valovi su nekakvi poremećaj gravitacijskog polja, mogli bi ga tako nazvati, koji se šire onako koncentrično kao valovi. Znači, eto, recimo, kad se dogodi neko ubrzanje mase kao nastanak crne rupe ili slično, ono nabere, dakle, svemir oko sebe, iskrivi prostor i stvari gravitacijske valove, recimo, kao da eto, onako, bacite košarkašku loptu u pod, i ona odskoči onako u slow motion, ali vidite kako se onak sabije i oko sebe veže drugi prostor. Onako, dobro, morate imati dobru maštu, veže drugi prostor, onak nabire ili se, onda se ponovo vraća i tako. Ono. Uglavnom, kao eto, prostor se nabire, onako kao da odskakuje. No eto, vratimo se mi tim gavranima. Dobro, nema veze. Uglavnom, eto, ptice iz roda Corvus, ajmo ih tako nazvat. Eto, čini se da su u Americi koja je napredna i gavrani napredni, pa su se malo odlučili poigrati sa znanstvenicima. Naime, eto, zbog loše izolacije vodiči na LIGO-u su, eto, na sebi stvarali led, pa su gavranovi odlučili malo se rashladiti, počastiti tim ledom.
I kad su se znanstvenici iznenadili šta se to događa, dali su se u potragu i osobno se uvjerili da gavranovi onako se časte tim ledom, šale se tamo po vodičima i onda su znanstvenici rekli ok, ipak ćemo prekinuti ovo i izolirali se i prekinuli zabavu. No eto, bilo je još drugih smetnji koje su uzrokovali i avioni, a ne samo gavrani. Inače su vrane, svrake, gavrani jedna od najpametnijih ptica u životinjskom svijetu i onako uz dupine, majmune i ljude, općenito u životinjskom carstvu. I znaju koristiti alate, mogu se uživiti u druge perspektive, iskrivati stvari od svoje vrste i slično tako, imaju otprilike jednak... Vole gravitacijske valove. Vole gravitacijske valove, vole sladoled, mislim. Golubove vode radio antene. Tako je. Da. A eto, gavrani i vrane se vole igrati onako, spuštaju se po snijegu kao da se sanjkaju, vuku mačke i pse za rep, to sam čak vidio tu u Sesvetama. I eto, imate po YouTube-u videa gdje onako se potvrđuje njihova inteligencija više struko. No eto, mogu se smatrati sretnima ovi dotični američki korvusi gavrani, gavranovi, jer eto, prije nekog vremena, mislim da je čak bila i kod nas svijest tu, da se jedna lasica onako uvukla u LHC pogon i stvorila kratki spoj, naravno. Mislim da je navlačila kruh u transformator ili tako kruh, nešto. Ili, i mislim da je golub. Mislim da je golub. Neko je spustio nekakav kreker isto u LHC, pa je bilo... Golubovi su u i golubovi i lasica, svako vole oni kablove. I... Uglavnom, eto, ta lasica je onako malo ugasila taj pogon skoro, jer eto, priroda se umješala. No eto, iako se može činiti da je ova vijest smiješna, ne smijemo zaboraviti da eto, ovakav razvoj događaja samo pokazatelj da se znanstvenici nikad ne smiju opustiti i da sve treba mjeriti dva put, a rezati jednom. A osim toga, eto, ne smijemo zaboraviti da oko nas postoji još jedan svijet osim našeg, to je prirodni svijet, biljke, životinje ne razumiju naš svijet tako dobro kao mi njihov. Ili možda znaju. Loša hipoteza. Evo tako, nisam znao da i avionovi smetaju. Avionovi isto smetaju, da. U gravitacijskom detektoru. Idemo dalje. Idem ja, kad smo već kod životinje, idem do jedne neobične životinje, ali ona se nalazi na nebu. Naime, znanstvenici su otkrili nevjerojatno malu galaksiju u orbiti oko Mliječnog puta i nazvana je Hydrus 1 ili po naški muška vodena zmija 1. A dobila ime po zvijezdju koja se smjestila. Muška. Hydrus. Da, imaš Hydra i Hydrus. Dobro. Aha. Jel te sad stid? Što nisi sad. Vaspitovan. A eto, ova muška vodena zmija 1 nalazi se na 90.000 svjetlosnih godina od nas između velikog i malog Magellanovog oblaka. Dvije znatno masivnije, nepravilne, patuljaste galaksije koje prate našu. Hydrus 1, da Marka ne nasmijavam dalje, je veoma tamna patuljasta galaksija i široka je tek 326 svjetlosnih godina, što je čini sićušnom u odnosu na naš Mliječni put ili čak same Magellanove oblake koji imaju onako jedno desetak tisuća svjetlosnih godina u širinu. Ukupan sjaj cijele galaksije isto jako skroman, tek 6.500 puta veći od našeg Sunca, što znači da postoje i same zvijezde koje su ne jedan put, nego onak 10 puta sjajnije od ove galaksije u potpunosti. A sama galaksija je neobična po visokom površinskom sjaju, što znači da je onako dosta nabijena. Sastoji se od starih zvijezda siromašnih metalom, znači svime težim od helija, a karakterizira je nekolicina plavih RR Lyrae promjenjivih zvijezda. Galaksija je toliko mala da ne treba isključiti mogućnost kako se radi o kuglastom skupu, a vjeruje se kako galaksijom dominira ona hipotetska tamna materija. Hydrus 1 je vjerojatno bila ili još uvijek je satelit jedan od Magellanovih oblaka, a u orbitu oko Mliječnog puta dospjela je kada su zarobljeni i sami Magellanovi oblaci. Ovo su samo naravno za sad hipoteze temeljene na udaljenosti i prividnoj lokaciji galaksije na nebu, a dodatna će promatranja u budućnosti potvrditi. Autori znanstvenog rada o galaksiji se nadaju kako će im se upravo nedavno objavljeni podaci sa satelita Gea u tome onako pomoći. Galaksija je otkrivena prilikom traganja za tamnom energijom, a korištena je posebna kamera razvijena za tu svrhu koja se zove DECAM, a to je Dark Energy Camera i nalazi se na teleskopu Victor M. Blanco u Čileu. Posebice DECAM-a je veliko vidno polje od čak 2,2 stupnja
a sastoji se od 62 senzora od koje svake rezolucije 2048 puta 4096 piksela, znači 8 megapiksela. Ukupno kamera ima 520 megapiksela. Posebnost kamere je i velika osjetljivost na svjetlo, jer treba uloviti tu tamnu energiju, i to je postignuto zahvaljujući pikselima čije su stranice duge čak 15 mikrona. Za usporedbu, kamere u mobitelima imaju piksele sa stranicama 1,5 mikron, a one u DSLR fotoaparatu oko 4 mikrona. Pa evo, muška vodena zmija 1, novo otkrivena galaksija. Eto zašto ne mogu naći tamnu stvar. Toliko je osvjetla da više nije... tamnu stvar. Toliko je osvjetla da više nije tamna. Da, da. Ostane obično. Wrong in so many ways. Ali, samo želim reći jedno. Bog nam je dao ovaj internet i... Hrvatski jezični portal kaže da mogu biti gavrani ili gavranovi. Eto, tako ovo je još na korusovima. In your face. Hrvatski jezični portal mi je kvantna fizika. I može i ne može biti. Da, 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 da. Da, Schrödinger. Postoji i... Dobro. Ok. Idemo mi sa tamni stvari na... Tamni stvari. Ali eto, kako oni imaju prljave asocijacije. Čovječe! Ja ne znam ono, ti si baš odabrao naslove. Tamne stvari... Uran smrdljivi smrdi. Uran, ne znam. Magnetski polovi. Mm-hmm. Aha, šta ćete sad reći? Hoće li se oni ili neće zamijeniti? Konstantno slabljenje zemljenih magnetskih polova se odvija već posljednjih par tisuća godina. I razlog je za brigu mnogih znanstvenika. Istražujući prethodna svojstva našeg magnetskog polja, pokušavaju dokučiti što će se ovoga puta dogoditi. Hoće li obrtanje magnetskih polova... ili će se oslabljeno magnetsko polje oporaviti u svojoj trenutnoj konfiguraciji. Najnovija studija Richarda Homa sa sveučilišta Liverpool Velika Britanija ukazuje na to da je moguć ovaj drugi scenarij, oporavak bez obrtaja magnetskih polova. Posljednje obrtanje magnetskih polova dogodilo se prije otprilike 780.000 godina. Nakon toga je uslijedila su još dva poremećaja, zvani Lashampov događaj prije 41.400 godina i Monolik događaj prije 34.000 godina. U oba ta slučaja magnetsko polje planeta se oporavilo bez obrtanja polova. Stoga znanstvenici su uvjereni da će se ovoga puta dogoditi isto. Na temelju proučavanja magnetiranih stijena oceanske kore, ustvrđeno je da dosadašnja situacija je vrlo slična onima koje su prethodile spomenuta dva događaja u kojima se obrtanje nije dogodilo. Kao što smo rekli, kada vruća lava izlazi iz zemljine unutrašnjosti, kako je ona bogata željezom i kako se hladi, kad prođe ispod određene temperature koju nazivamo Curieva temperatura, ona će primiti magnetska svojstva trenutno usmjerenog magnetskog polja. I kada nađemo minerale različitih magnetskih usmjerenosti, možemo ratirati njihovu starost i odrediti kada je otprilike došlo do obrtanja magnetskih polova. I na taj način se istražuje paleomagnetizam, odnosno istražuje se prošlost zemljenog magnetskog polja. Slabljenje magnetskog polja u pravilu dovodi do dvije moguće situacije, kao što smo rekli. Jedno je zamjena polova, drugo je izražene oscilacije polja koje se nakon nekog vremena stabiliziraju u novo polje, ali jednake orijentacije kao staro. U oba slučaja zbog slabljenja magnetskog polja dolazi do povećane količine sunčevog zračenja na površini našeg planeta. No kako smo kao vrsta preživjeli i potpuno obrtanje magnetskih polova i dva događaja slabljenja bez obrtanja, dogodili se bilo koje od ova scenarija, nećemo biti znatnije ugroženi, barem ne sa zdravstvenog stajališta. Sa stajališta satelita, elektronike, navigacije, energetskih mreža i slično, priča je drugačija. Snažne oscilacije magnetskog polja mogu imati veliki utjecaj na ove sustave i uzrokovati nam mnogo problema, iskakanja, pregaranja, pojava kojekakvih induciranih struja i slično. I stoga su promjene magnetskog polja predmet vrlo pažljivog istraživanja. Kao glavni uzrok ovih oscilacija, a na kraju obrtanja magnetskih polova, smatraju se zbivanja u rastavljenoj vanjskoj jezgri našeg planeta. Gibanje rastavljenog nikla i željeza uzrokuje stvaranje magnetskog polja, no kako je to gibanje kaotično, dolazi do oscilacija koje mogu dovesti do obrtanja. Još uvijek se traži period ili neko pravilo po kojem se te oscilacije događaju i ne bi li ih se možda uspjelo predvidjeti. Do tada će se s velikim zanimljivim pratiti stanje sjevernoatlantske anomalije, koja je trenutno najslabija točka zemljenog magnetskog polja. Ona sjeverno? Sjeverno? Nije u južnoj? Između Južne Amerike i Afrike? Tipfeller je, točno, južno. Južno, tamo znam da tamo astronauti javljaju čudne efekte kad lete iz nje. To provjerili smo da nam jedan sluša što čitamo. Koja je trenutno najslabija točka zemljenog magnetskog polja? Ona je dalje slabi i pomalo se pomiče prema zapadu.
To kada i s kojim posljedicama ostaje nam za vidjeti. Ovo je rad objavljen u Proceedings of National Academy of Sciences. I ono što je zanimljivo, ja ovdje sad nisam stigao sve vijesti pročitati, ali ne znam da li ste primijetili da nam jako puno vijesti sve više dolazi iz Europe. Nisam primijetio. Da li to ima veze sa promjenom administracije i financiranjem znanosti ili ne, vidjet ćemo kroz narednih par godina. Moje su uglavnom s interneta. Pa. Eto što prodjeće uradi od čovjeka. Ragi, molim ljeto. Idemo mi. Obasje nam obraz. Obasjet ću vam obraz. Čini najtamnijim planetom. Tako je. Ne, sa meteoritima malo, tako je. Danas, eto, u sunčevom sustavu imamo čak 8 planeta, prema trenutnoj definiciji barem, ali eto, taj broj u prošlosti bio vjerojatno veći. Kad ste bili mali, vjerojatno se sjećate, bilo ih je malo više. No eto, postavlja se pitanje imamo li dokaze za postojanje nekih izgubljenih planeta koji su tu davno bili i čini se da ih imamo u vidu meteorita. Dokazi za postojanje tog nekog misterioznog planeta dolaze od meteorita 2008 TC3 koji je pao logično 2008. godine u Sudansku pustinju. Posebnost tog meteorita je bila da je zapravo otkriven par sati prije samog udara u zemlju, dok je to još bio malo tijelo promjera otprilike 1 do 2 metra. Mjesto pada nije bilo točno poznato, a eto kako je dolazio iz smjera juga i putovao u pravcu sjevera, postojala je dobra vjerojatnost da udar eto bude u atmosferu negdje kod nas, ali eto, nije se tako dogodilo. Čovjek, pa njega smo ganjali ono rano ujutro kad se ja bez veze kampirao sat vremena na sigurno. Evo, Vedran je tu napisao da se ti smrzo ko, ne znam, neko. Da, probudio sam se u... Probudio sam se u 3 ujutro, bilo je onako relativno prohladno, odkampirao se uz potok na travu tamo, sat vremena ležao, čekao, ništa se nije dogodilo. E, Marko. Ošao on put Afrike, suncem u njegovo. Crni Marko. U Nubiju je pao, vidjeli sunce su ga piloti i ima ono ljetovalište u Egipatsko na Crvenom moru, Sharm el-Sheikh. Ja sam mislio u Bosnu. Već gdje su nadzorne kamere snimile bljesak upada meteorita. No eto, vratimo se mi na temu, vrijeme nam ističe brzo. Proučavanjem sitnih kristala nanodijamanata u tom dotičnom meteoritu otkriva se eto kako su oni mogli nastati samo pod utjecajem nekog visokog tlaka i temperature kakve nalazimo samo u središtima planeta u fazi akrecije. Ovo je zapravo u suprotnosti sa nekim uriženim mišljenjima kako eto takvi meteoriti nastaju kao rezultat visokog tlaka i temperature prilikom sudara dvaju objekata, što je onako neka ono, laka mogućnost. Krivo sam rekao, čovjek bi pomislio da je tako, kao velika temperatura, veliki tlak zbog udara, ali nije tako. Akrecija je zapravo postupak u kojem stapanja manjih tijela nastaju sve veći objekti dok na kraju ne završe u planetima. 2008 TC3 meteorit pripada u tip objekata koje zovemo ureiliti. Nadam se da ste to dobro napisao, Vedrane. A radi se o kamenim meteoritima neobičnog sastava jer imaju velike količine ugljika u sebi. I povišene koncentracije ugljika zapravo omogućuju kreiranje nanodijamanata u tim uvjetima visokog tlaka i temperature. I vjeruje se zapravo kako su oni ostatak protoplaneta koji je nastao u prvih 10 milijuna godina nakon nastanka sunčevog sustava. A taj dotični protoplanet stradao je u jednom od sudara. Analiza 2008 TC3 otkriva zapravo kako je on star oko 4,5 milijarde godina, dok je Zemlja stara 4,49 i 4,59 milijardi godina i kako su mjerenja eto, tako velike starosti zahtjevan zadatak, lako moguće je da je 2008 TC3 stariji od našeg planeta, pa eto, ko zna. A proučavanjem nanodijamanata u meteoritu otkrilo se kako oni mogu nastati samo pod tlakom od barem 200.000 bara, a takav tlak se može naći samo u objektima čija je masa između one Mjeseca i Marsa, negdje recimo veličine Merkura. Dakle, nije velika vjerojatnost da može nastati od nekog udara. Protoplanet iz kojeg je nastao 2008 TC3 zato je bio značajno tijelo u ranom sunčevom sustavu, pa onako mogao počistiti negdje prostor. Analiza meteorita otkrila je dijamante veličine do 100 mikrometara, odnosno do recimo 0,1 milimetara veličine i takvi kristali mogu nastati samo pod utjecajem stalnog tlaka kakve se nalazi u središtima planetarnih objekata, a ne u jednom trenu pri sudaru.
I krunski dokaz zapravo za tu teoriju je prisutnost struktura u nanodijamantima koje ukazuju kako su oni nekad bili puno, puno veći nego što su u tom uzorku. S vremenom su se ti dijamanti razbili u neke manje zbog procesa nazvanog, petlja mi se jezik već, grafitizacija. Udar bi onda posredno stvorio mnoštvo tih sitnih dijamanata koji ne bi imali zajedničke strukture, dok ovi uzorci otkrivaju kako su eto bili dio nekog većeg dijamanta. Iz tog razloga autori istraživanja vjeruju zapravo kako su prvo nastali dijamanti, a potom planet doživio sudar u kojem je bio i uništen. Kroz milijarde godina grafitizacija je postepeno učinila svoje i veće dijamante rastavila u sitnije, odnosno u nanodijamante i tako ih. Eto, onako kao nekakav fini, fini šljunak. Ko brus papir bi to bilo najlakše opisati. Da. Rad o nanodijamantima iz meteorita 2008 TC3 pod autorstvom je međunarodne kolaboracije znanstvenika iz Njemačke, Švicarske i Njemačke, vedrane. Francuske, istočne i zapadne Njemačke. Da, da. A predan je u časopisu Nature na pregled. Inače, ako govorimo o atomskim modifikacijama ugljika, što su grafit, dijamant i fluoren, sad tu sve više guraju i grafeni. Dijamant, iako je najčešće poznata stvar na svijetu trenutno, nije stabilna modifikacija ugljika i svi dijamanti se s vremenom pomalo raspadaju prema stabilnoj modifikaciji, a to je grafit. I to je taj proces koji je Marko spomenuo, grafitizacija. Ne morate se bojati za vaše obiteljske dijamante kojih imate, to su procesi koji traju milijunima pa i milijardama godina. Ali eto, iako je najtvrđi, nije i najstabilniji oblik. Tako da nisu ni dijamanti vječni, kako bi rekao James Bond. A nisu ni naši zvjetoznanci, jer smo malo po malo došli do kraja emisije. Vidimo se za 7 dana u ponedjeljak, nadamo se ponovo u punom sastavu sa friškom dozom novosti i vjerojatno bisera, upadica. Absolutno. I svega ostaloga što vas slijedi. I dok će nam Ragi do tada otkrivati čari hrvatskog jezika. Tako i je. Hrvatskog jezičnog portala, vi nam naše, vaše komentare, a i naše ideje, primjedbe, kritike, sve što biste htjeli s nama podijeliti, možete na svjetoznanci@gmail.com ili na našoj Facebook stranici Zvjetoznanci. A sljedeći put će i Ragi reći broj telefona da nas tu slušatelji nazovu. Da, ali on je, eto, sav smotan danas. Hitro sam. I kod njega traje proljeće. Tako je. Gavranovi mu popili krv, tako je. A mi ćemo se sada malo po malo odjaviti ovdje sa 100,5 MHz Radio Studenta. Pozdravljaju vas Marko Raguš. Bok, bok. Vedran Vrhovac. Bok, bok. I Marko Šimac. Do slušanja. T-minus 90 seconds and counting. All systems are go.